dobrodošli u novi video na kanalu Rode HD. U ovom klipu uremo novu lekciju serijala Škola Musučite hemija. Dakle, ova lekcija koja se zove Osnovni hemijski pojmovi. Pa da počnemo. Materija je sve što postoji u prirodi. Materija može biti organizovana i uređena na različite načine. Materija je neuništiva i ne može se stvoriti ni iz čega. Ona može menjati svoj oblik i strukturu. Osnovni vidovi materije su fizičko polje i supstanca. Fizičko polje je posrednik u međusobnom delovanju dva ili više tela. Supstanca ima masu, zauzima prostor i izgrađuje fizička tela. Supstance su ozon, kiseonik, voda, pesak, šećer, plastika, vazduh i druge. Eto, to bilo to što se tiče pričanja lekcije. Idemo na obnavljanje. Prvo pitanje, šta je materija? To je sve što postoji u prirodi. Kakva materija može biti? Može biti organizovana i uređena na različite načine. Kakvi su osnovni vidovi materije? Fizičko polje i supstanca. Šta ima supstanca? Ima masu, zauzima prostor i izgrađuje fizička tela. I koje su supstance? To su ozon, kiseonik, voda, pesak, šećer, plastika, vazduh i druge. Eto, to bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!